الله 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 الله. Ako čovjek želi da ispuni sunnet i oženi drugu ženu, a sa prvom ženom ima djece i prva žena to ne želi. Ne želi vjerojatno tu ženidbu. A koja želi? Koji je njemu prioritet? Ako ne oženi drugu, ne ispunjava sunnet. A ako oženi drugu, prva žena će biti nesretna i možda ga ostaviti. I time će porodicu uništiti. Žena, ako primijeti muža da se želi ženiti, ona može, ako osjeti da bi to moglo biti problema u braku, raznorazni, može ga pokušati lijepo nasavjetovati. Nema pravo da mu prijeti, nema pravo da mu prijeti, ja ću ići svojima. Ja ću te ostaviti. Ja ću. Razvedi me. Tražit ću razvod braka. Nema pravo da to radi. To je zabranjeno. Došlo u hadisu Seobana, koga bilježi imam Ebu Davud ibn Mađe i koga bilježi drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, koja žena bude tražila razvod braka od svoga muža bez razloga, njoj je džennet haram, zabranjen. Zabranjeno je miris dženneta. Pazite. Je li to razlog što muž želi da se ženi, da žena traži razvod? Nikada to niko doleme rekao nije. I to bi bio musibet uzvišen, Allah to dozvolio i odmah ima žena pravo da se šta? Razvodi. To niko doleme kazao nije. Pa je ženi zabranjeno da prijeti mužu ja ću, ako ti tako i tako. Što radi veliki broj muslimanke. Ona je sebi dala za pravo da ona njega ipak malo, jel tako, da mu priprijeti malo vlašću, malo razvodom, malo djecom, malo lijevo, malo desno, i on miskin nakon toga popusti u nekim svojim odustane od svojih nekakvih namjera i tako dalje. Nema pravo. Ti sa njim lijepo razgore, živ bio. Nisi u stanju. Ti pravedan nisi ni u kom pogledu. Ti materijalno nisi u stanju nikako da se ženiš. Kako će to sa djecom završiti? Razmišljaj o tome, vidi, da ga pokuša ubijediti, možda joj to možemo dozvoliti. Možda, kažem. Ha. Ali da mu prijeti nečim, to ni dozvoli nikako. Da bi ga tako zaustavila u ženitbe. A ako se oženi, ona ode svojima, neka zna da je griješna i da je ovaj hadis problematičan, da je hadis ovaj za nju problematičan u smislu da može na sebi izazvati Allahu srđu. I dalje, muž se oženi i ti hoćeš razvod. Dobro, razvedete. I šta nakon razvoda? Odmah cvjetaju ruže po putu, sve tamam, potaman, sve u redu. Pa razvod je za tebe lom, rekao je poslanik, kaže u talaku hake sruha. Talak za ženu je lom nje. To je lomi. I ti ide nakon toga iziđeš i šta ćeš postati? Postaćeš igračka u rukama lovaca na internetu. Koji traže druge žene i samo on je, i on se tu jedan put pojavljuje, šta? Spasitelj. On je tu jedan put da on to sve riješi, je li tako? I da te izvede, je li tako, tri puta negdje na planinu u goru, ode s tobom, prošeta po ulicinju i nakon toga završiš odakle te je uzeo. Pa je razvod braka neizvjesnosti za ženu. Oženio se, ja sam zadovoljan Allahovim kaderom, on se oženio, tako Allah htio, da to Allah nije htio, to ne bi bilo. A ja ću saboriti dalje sa svojim mužem i šutati. Ali to nešto lijevo, desno, nekakvim neislamskim, znači prijetnjama, nečim, jeli, da se to riješi ili traži da on nju razvede i slično tome, to je zabranjeno ženi u svakom slučaju. Pa ovo ne znači da mi kažemo muškarcima, ja sam ubijeđen da među muškarcima koji pričaju o ženitbi drugom ženom, da možda od njih stotinu, jedan do jedan i po ispune uvjete. Maksimalno.
dvojicu ne bi mogao nikako iz stotine izvući koji imaju uvjete za drugu ženu. Da se oženi, kada ja sam se oženio, da živim sa dvije žene, a nisam se oženio da ismijavam nečiju djecu, jer ta je žena nečije dijete. I nisam se oženio da ismijavam islam i da islam prikazujem u ružnom svjetlu. Takvi trebaju nam, heroji. Ali se obično dešava, tako, da to pukne ne mogu ni prvu bračnu noć, ne mogu zajednički onako, jel tako, provesti da ne bude belaj. Ona je već ujutro negdje završila ljuta i već problemi nekakvi nastupi. Pa, ko se želi ženit, neka bude spreman na žrtvu. A ako nije spreman živio na žrtvu, onda mani se ćorava posla. Ostani gdje jesi, budi zadovoljan onim što imaš, a nikako, znači, ženiti se i igrati se sa, živio, to je moja kćerka, to je moje dijete. I ti si uzeo moje dijete, lijepim nekakvim pričama, jel tako, ispričaš lijepu priču, žena, ko žena, jel tako, dok kažeš dvije rečenice lijepe, dok kažeš, kretiš, kaj nemoj, molim te, kaže, pogodit će me srčani, završeno, dogovoreno. Ona je došao, ženi, kaže, živa bila, imam to, imam lift u kući, imam sve. Kaže, ma šuti, bo ja sam ti bila žena, kaže, bola. A on imao puno žena, ženio i razvodio. I došao jednoj od njih, a zaboravio. Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah.